Odbrambena liga Užica traži raspisivanje referenduma o izgradnji mini hidroelektrane na teritoriji grada. Globalnoj kampanji 16 dana aktivizma borbe protiv nasilja nad ženama pridružio se i ženski centar Užice. Predškolska ustanova Moje detinjstvo u Čačku obeležila svoj dan i 6 godina rada. U Lučanima proslavljeno 120 godina osnovne škole Milan Blagojević. Na 12. karate turniru Užički pobednik 2019. nastupilo 300 takmičara iz Srbije, Kosova i Metohije i Republike Srpske. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i bez padavina, maksimalna temperatura od 7 do 14 stepeni. Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, dobroveče. Gledate Glasnik na programu televizije LAV+. Ja sam Nataša Lučić. U Čačku se sutra održava 32. sednica Skupštine grada. Na dnevnom redu je predlog odluke o dodeli decembarske nagrade grada za 2019. godinu. Komisija za obeležavanje praznika i dodelu priznanja predložila je odbornicima da se decembarska nagrada dodeli osnovnoj školi Tatomir Anđelić iz Mrčevaca, Centru za socijalni rad kao i književniku Milutinu Mići Milovanoviću. Osim ostalog, odbornici će odlučivati o prvom i jedinom ovogodišnjem rebalansu budžeta kao i o zahtevu komunalca i vodovoda za povećanje cena usluga. Vodovod zahteva da korišćenje vode i kanalizacije bude skuplje za 7,9% za sve kategorije korisnika, a komunalac za usluge iznošenja smeća traži višu cenu za 9,35% za domaćinstva i 6,24% za privredu. Odbrambena liga Užica pokrenula je inicijativu raspisivanja referenduma o izgradnji mini hidroelektrane na teritoriji grada Užica. Inicijativni odbor u toku ove nedelje zvanični zahtev za raspisivanje referenduma podneće gradonačelnik Užica i Užičkoj skupštini. Iako u teoriji obećavajući projekat izgradnja mini hidroelektrana, korišćenje obnovljivih izvora energija koje za rezultat ima ekološku struju, u praksi je pokazao brojne nedostatke, neke po ekologiju, čak nepopravljive. Kao ideja potekla je iz Evropske zajednice i kao nešto progresivno. Međutim, to se sad u Evropskoj uniji polako, odustaje se od toga, ne polako, nego se odustaje, a kod nas se primenjuje na pogrešan način, očigledno. Profesor Ratko Ristić je na tribini koja je bila pedagoškom fakultetu objasnio da i dalje je ta ideja zdrava i normalna, međutim način na koje se ona sprovodi u Srbiji, ali i u regionu šire, je pogubna po ekosistem i po zajednicu društvenu na kraju kraja. Problem u praksi je taj da osim što se dobija vrlo malo električne energije, kontrola nad tim, nad izgradnjom i nad dozvolama je skoro nikakva. I ne samo to, nego kontrola uopšte nad korišćenjem te vode. Znači, mi u praksi vidimo da se zacevljuju mnogo veće dužine cevi, da se koriste pristupni putevi koji uništavaju ekosistem tih mini rečica, a podsjetit ću vas da mi uopšte nismo bogati toliko vodom koliko smo učili u osnovnoj školi, već da je Srbija zapravo zemlja siromašna vodom, čak i ovaj naš kraj gde se namerava napraviti najveći broj tih mini hidroelektrana. O važnosti ovog za društvenu zajednicu vrlo ozbiljnog pitanja smatraju u Odbrambenoj ligi Užica, odluku treba da donesu sami građani. Raspisivanje referenduma o tom pitanju najbrže je i najoptimalnije rešenje, navode u ligi, pa će referendumsku inicijativu i zahtev u toku ove nedelje predati gradonačelniku Užica i Skupštini grada. Tokom ove sedmice mi ćemo podneti tu inicijativu kao Užička odbrambena liga i čekat ćemo da nam se u zakonom predviđenom roku po važećem zakonu povodom te inicijative odgovori. Da bi čitava inicijativa uspela, taj referendum mora da traje ili trebalo bi da traje po zakonu 7 dana i da građani budu obavešteni o tome o čemu se zapravo odlučuje na referendumu. Ti listići treba da budu takvi jasni i potpuno transparentni sa pitanjem da ili ne. Da ili ne mini hidroelektrane. I to bi otprilike bilo neko trajno rešenje za u buduće ukoliko bi cela ta priča uspela. Neophodno je naravno da na referendum izađe više od 50% ljudi koji imaju pasivno biračko pravo.
Prema podacima kojima raspolaže Liga za Užice, na teritoriji grada predviđeno je 18 lokacija za izgradnju mini hidroelektrana. Nacionalna aviokompanija Air Srbija započeće letove sa aerodroma Morava pošto je pobedila na tenderu za obavljanje usluge redovnog vazdušnog prevoza na linijama od javnog interesa, odlučila je vlada Srbije. Srpska aviokompanija je bila jedini ponuđač na tenderu i dobit će 5,63 miliona evra u naredne 3 godine kako bi održavala letove tokom cele godine do Beča i sezonske letove do Soluna. Prema uslovima iz tendera, Air Srbija mora sljedećeg mjeseca da krene sa letovima između Kraljeva i Beča 3 puta nedeljno, dok bi letovi do Soluna trebalo da počnu sredinom marta 2020. godine, također 3 puta sedmično. Vlada izdvojila sredstva za izgradnju druge piste u Kraljevu sljedeće godine. Od 25. novembra do 10. decembra trajeće globalna kampanja 16 dana aktivizma borbe protiv nasilja nad ženama koju u Srbiji zajedno sprovode Agencija Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena, koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost Vlade Republike Srbije i delegacije Evropske unije. Ovoj akciji pridružio se i Ženski centar Užice. Uznemirava podatak da više od 2/3 žena misli da je nasilje uobičajeno u njihovim zajednicama. Kako kažu aktivistkinje, to je zločin i zato moramo svi zajedno da se borimo i dokažemo da smo zajednica koja brine. Akcija u Užicu posvećena je uopšte borbi protiv nasilja nad ženama, ali kao podrška Marije Lukić i svim ženama žrtvama seksualnog uznemiravanja i uopšte žrtvama porodičnog i partnerskog nasilja. Inače, u okviru 16 dana aktivizma, osim današnje akcije, organizovat ćemo jednu uličnu akciju 30. novembra u Tutinu, gde će 5 organizacija regionalne mreže jugozapadne Srbije posvetiti tu uličnu akciju braniteljkama ljudskih prava. Nakon toga održat ćemo 3 tribine na temu fenomena nasilja u Čajetini, Priboju i Novoj Varoši i održat ćemo još jednu uličnu akciju u Kosjeriću. Iz Ženskog centra Užice ističu da je od početka godine pa do 1. novembra SOS telefon zabeležio 825 poziva. Pružene su različiti oblici podrške za 72 žene. Obavili smo 66 individualnih, pravnih, socijalnih i psiholoških konsultacija i sa 199 slučajeva je pruženi su različiti oblici pravne podrške. Pored toga što pruža uslugu žrtvama porodičnog i partnerskog nasilja, Ženski centar Užice u okviru borbe protiv nasilja nad ženama sprovodi razne aktivnosti kako bi podigli svest javnosti o ovom društvenom problemu. Ženski centar Užice se strateški opredelio da dosta radi i sa mladima, jer smatramo da je prevencija prosto ključna u ovoj oblasti. Svake godine organizujemo radionice sa srednjoškolcima, ove godine smo to radili u okviru časova građanskog vaspitanja, također u okviru projekta Moć promene, gde smo saradnička organizacija, organizovali smo grupe podrške za mlade devojke. U okviru tog projekta također devojke iz Užice su imale priliku da idu na kurs samoodbrane. Kampanju 16 dana aktivizma inicirao je 1991. godine Centar za žensko globalno liderstvo na Rutgers univerzitetu. Ova manifestacija svake godine počinje 25. novembra na Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama i traje do 10. decembra, koji je i Međunarodni dan ljudskih prava. Predstavom Mali beli zec u vrtiću Mali kapetan predškolska ustanova Moje detinjstvo obeležila je svoj dan i 6 godina rada. Danas u Malom kapetanu, a prethodnih dana u drugim objektima, rođendan ustanove proslavljen je nizom različitih aktivnosti. Originalan program povodom dana ustanove rezultat je velikog rada i uspeha svih zaposlenih u proteklom periodu. U ovoj godini posebno su ponosni na uručenu Svetosavsku nagradu za 2018. godinu, koju im je dodelilo Ministarstvo prosvete. Svetosavsku nagradu predškolska ustanova Moje detinjstvo dobila je, kako stoji u obrazloženju resornog ministarstva, za dugogodišnje posvećeno angažovanje zaposlenih i doprinos afirmaciji delatnosti predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Angažovali su se i zaposleni u vrtiću Mali kapetan pripremajući predstavu Mali beli zec. Vaspitači su ovaj komad poklonili deci koja su uživala i dosta toga naučila. Svi
svidela mi se lisica. I još? I meda. Meni je se svidela kako je naša vaspitačica bila medo. Svidela mi se kako je pokazala Lija šta treba Zeku durati. Proteklu godinu u ovoj ustanovi obeležilo je realizovanje brojnih programa, učestvovanje u projektima od nacionalnog značaja, među kojima je projekat Zajedno za decu Čačka. Radna godina započeta je u rekonstruisanom vrtiću Poletara, za što su sredstva obezbedili grad Čačak i Ministarstvo privrede. Značajna pažnja posvećuje se stručnom usavršavanju, bezbednosti dece, njihovom obrazovanju i vaspitanju. Vrtići Pčelica, Zvončica, Đurđevak i Deči Gaj stekli su status međunarodne ekoškole i dobili zelenu zastavu sa znakom ekoškole, tako da smo veoma ponosni na to naše okupljanje pod zelenom zastavom, jer ima za cilj razmenu znanja i iskustva, zaštiti i očuvanju životne sredine među ekoškolama. Sa savjetom roditelja, predškolska ustanova Moje detinjstvo pokrenula je brojne akcije. Najnovija je prikupanje novca od donatora za izgradnju brodića u dvorištu vrtića Mali Kapetan. Za ovu investiciju potrebno je oko 3 miliona dinara. Mi ovim putem pozivamo sve sugrađane koje su u mogućnosti, kao i firme koje žele da učestvuju u ovoj donatorskoj akciji i ne bili deci obezbedili neko srećnije, bezbednije, bezbrižnije detinjstvo. Predškolska ustanova Moje detinjstvo stvaruje dobru saradnju ne samo sa roditeljima, odnosno porodicama dece, već i sa osnovnim školama, zdravstvenim ustanovama i lokalnom samoupravom. Grad Čačak je u ovoj godini u predškolsku ustanovu Moje detinjstvo uložio više od 320 miliona dinara. Pomoćnik gradonačelnika je najavio da će do kraja godine sva deca koja su ostala ispod crte, njih oko 200, biti upisana. Planiramo da proširimo kapacitete u vrtiću Kolibri u Atenici i planiramo da podignemo novi vrtić na seoskom području, a to je u Zablaću. U sastavu predškolske ustanove Moje detinjstvo nalazi se 11 objekata, 5 u gradu i 6 na seoskom i prigradskom području. U celodnevnom boravku je smešteno 1600 mališana, a 200 pohađa pripremni predškolski program. Promocijom školske monografije i lista Koraci u Domu kulture u Lučanima obeleženo je 120 godina rada osnovne škole Milan Blagojević. Prikazan je i kratak film o školi i organizovana humanitarna prodaja učeničkih unikatnih radova. Proslava povodom velikog jubileja osnovne škole Milan Blagojević bila i prilika da se predstavi projekat Sačuvajmo ćirilicu, ali i da se pogledaju izloženi učenički radovi nastali na časovima novinarske i likovne sekcije. Predstavljeni su i uspešni učenici sa kojima se ova obrazovna institucija ponosi. Predstavljam radove koje smo mi radili na novinarskoj sekciji. Napravili smo ove plakate. Mi na dezgama prodajemo i sveske koje je naša škola napravila i kolači svi koji smo napravili. Šaljemo poruku našim drugarima da treba da očuvaju naš jezik i naše pismo. Ja sa mojom sestrom sviram malu noćnu muziku koju je napisao Wolfgang Amadeus Mozart. Osnovnu školu Milan Blagojević zajedno sa izdvojenim odeljenjima u Markovici, Krstacu, Puhovu i Donjoj Kravarici pohađa ukupno 402 đaka raspoređenih u više od 20 odeljenja. Rukovodstvo škole nastoji da omogući što bolje uslove za učenike kako bi rezultati u budućnosti bili još bolji. Mislim da smo među prvim školama koja je donela Evropski razvojni plan ustanove, tako da zahvaljujući tom Evropskom razvojnom planu u našoj školi se ove godine realizuje projekat strateškog partnerstva. Mi smo nosioci projekta i sinoć su nam stigli gosti iz Španije, iz Poljske i iz Turske. Tako da evo pre podne mi se sa njima družimo i razmenjujemo iskustva i bit će naši gosti do petka. Rukovodstvo lokalne samouprave izdvaja značajna novčana sredstva za obrazovanje. Od ukupnog budžeta od 650 miliona dinara, oko 130 miliona dinara izdvaja se za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje. Očekujemo početkom decembra mjeseca u saradnji sa Kancelarijom za javna ulaganja raspisivanje tendera za potpunu rekonstrukciju osnovne škole u Lučanima. Vrednost tog projekta je negdje oko 115 miliona dinara, a zaista se nadamo da ćemo najkasnije do sredine iduće godine taj ceo posao završiti, tako da će onda osnovna škola u Lučanima zablistati u jednom novom ruhu.
Osnovna škola Milan Blagović počela je s radom 2. decembra 1899. godine sa upisanih ukupno 81 đakom, a danas ima više od 400 učenika. Zaposleni ove obrazovne institucije u saradnji sa opštinom nastoje da omoguće što bolje uslove kako bi učenici sa ponosom govorili o osnovnoj školi Milan Blagojević. U Čačku je danas počela jesenja akcija dobrovoljnog davanja krvi među punoletnim srednjoškolcima i trajaće do 29. novembra. Organizator je Čačanski Crveni krst, a u akciji su prvo učestvovali učenici tehničke škole. Osim redovne akcije davanja krvi, utorkom od 10 do 15 sati u maloj sali Doma kulture u Čačku, dragocena tečnost prikuplja se i organizovanjem posebnih akcija, kao što je jesenja akcija dobrovoljnog davanja krvi u srednjim školama. Među prvima krv su dali učenici tehničke škole Veljko i Petar. Krv dajem zbog kontrolnog iz matematike. Šalim se, naravno, to je zbog humanitarnih razloga. A samim tim i da pomognemo drugim ljudima kojima je potrebno to, ako već možemo. I preporučio bih svima da urade isto. Predlažem svima jer je zdravo i za sebe dati krv i za druge da bi pomogli svima kome treba krv. U Crvenom krstu podsjećaju i zašto je važno biti dobrovoljni davalac krvi, a članovi omladinsko-terenske jedinice dr. Dragiša Mišović volontiraju pomažući realizaciju ovakvih akcija Crvenog krsta. Lepa akcija i za đake i za eto. Srbija manjku jedinica krvi, za jednu operaciju je potrebno više jedinica, tako da potrebno je. U utorak u akciji dobrovoljnog davanja krvi učestvuju učenici ekonomske, a u sredu gimnazijalci. Svoju humanost u četvrtak će pokazati učenici prehrambeno-ugostiteljske i medicinske škole, a đaci mašinsko-saobraćajne škole krv će dati u petak 29. novembra. Za doček nove godine na gradskom trgu u Čačku nastupiće čuveni pulski sastav Atomsko sklonište, izjavio ekskluzivno za televiziju Love Plus PR menadžer Doma kulture Dušan Jakovljević, gostujući u emisiji Raportu 5. Organizator programa za najluđu noć u godini i ovog puta su grad Čačak i Dom kulture. Gledajte Glasnik, ostanite sa nama, nakon kratke pauze slede vesti iz sporta. Već godinama prepoznajemo jedni druge, jer iz iste perspektive posmatramo svet. Vaše najvrednije je nama najvažnije i razlog da život gledamo kao stalnu promenu na bolje. Generali osiguranje Srbija, deo Generali grupe. Automoto savez u Čačku, Moravska 11 i Preljina. Šlep služba, članstvo Automoto saveza Srbije. Tehnički pregled. Registracija vozila, osiguranje. Međunarodna dokumenta, zeleni karton. Prodaja delova i opreme. Servis i kompjuterska dijagnostika. Moravska 11, Čačak i Preljina. 1987, Automoto savez u Čačku. Sve na jednom mestu. Restoran, brza hrana, minimarket, perionica, pumpa. Visok kvalitet usluga. Svratite i predahnite. Pumpa Leonardo, Bulevar Oslobođenja bez broja, Čačak. Nismo mi, majke mi. Stižem sve do pet. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužba. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. U
U organizaciji karate kluba Užice u sportskoj dvorani Veliki park održan je 12. karate turnir Užički pobednik 2019. Na turniru je nastupilo 300 takmičara iz 30 klubova iz Srbije, Kosova i Metohije i Republike Srpske. Trofej Užički pobednik pripao je najboljoj seniorki u borbama Bojani Janković iz karate kluba Jadar iz Draginaca. Najuspešniji klub na turniru bio je karate klub Užice, ali pošto domaćin nije učestvovao u konkurenciji za najuspešniji klub, titulu je poneo karate klub Gučevo iz Banje Koviljače. Zadovoljan sam odzivom, obzirom da imaju na sve strane neki turniri u Baru, u Novom Sadu, Beogradu, Tuzli. Učestvuje oko 30 klubova sa teritorije Uže Srbije, Kosova, Metohije i Republike Srpske. Drugo mesto na turniru pripalo je karate klubu Unilajn iz Sevojna, dok je treće mesto zauzeo karate klub Zvečani. Karatisti iz ovog kluba kažu da će i u buduće dolaziti u Užice, jer su uvek rado viđen gost. I ja sam se ranije takmičila ovde u Užicu, sad sam ovde kao trener, volim ovde da dođemo na ovaj turnir, na ovo takmičenje. I karatisti iz Kosovske Mitrovice su brojni doputovali u Užice. Kažu da je važno učestvovati, a pobedit će najbolji i najsrećniji. Pa uvek nam je drago da dođemo u Užice, osjećamo se izuzetno prijetno, imamo izuzetno dobre i prijateljske odnose sa predstavnicima vašeg kluba. Da Užički pobednik traje godinama, zaslužne su i gradske vlasti, koje su u ovom turniru prepoznale pozitivne vrednosti i njegov značaj na omasovljavanju karatea. Gradsko rukovodstvo Užica iz godine u godinu pokušava da izdvoji sve veća sredstva za sport, jer smatramo da ne postoji bolja investicija. Najuspešnija takmičarka u katama i borbama do nada bila je Vesna Radičević iz Gučeva, u muškoj konkurenciji Nikola Radović iz karate kluba Užice. Najuspešnija takmičarka kadeti juniori kate Marija Bojić iz Gučeva, kod takmičara Miloš Rašević iz karate kluba Ljubišnja iz Foče. Najuspešnija takmičarka u borbama u konkurenciji kadetkinje i juniorki je Valentina Vukomanović iz karate kluba Omladinac iz Bajne Bašte, a u muškoj konkurenciji Pavle Ristović iz karate kluba Užice. Svi takmičari se slažu da je turnir uvek dobra prilika za sticanje novih prijatelja. Pa konkurencija je dosta dobra, ima dosta država. Ima iz raznih zemalja dosta društva, svi se družimo, volim da dolazim na ove takmičenje, jer je ovde najbolje društvo. Najuspešniji takmičari u redovima kluba domaćina u 2019. godini bili su Sergej Kučubić, Aleksandar Rogić, Pavle Ristović, Lidija Drmčić i Ana Radović. Već 4 godine u Čačanskoj gimnaziji održavaju se časovi gimnastike za najmlađe, ali i starije uzraste dece. Interesovanje je veliko imajući u vidu da je gimnastika osnova svih sportova i neophodna je za pravilan fizički, ali i psihički razvoj dece. Upis novih članova otvoren je tokom cele godine. Motoričke veštine, odlično komponovane sa sposobnostima kao što su snaga, fleksibilnost, koordinacija pokreta i gracioznost, sačinjavaju jedan od bazičnih sportova koji se zove gimnastika. Gimnastika je osnova svih sportova i neophodna je za fizički, ali i psihički razvoj dece. Sportska gimnastika kao jedna od grana gimnastike preporučuje se deci od 4. godine pa nadalje. Ona postiče pravilno držanje, oblikuje muskulaturu, stvara odgovornost deteta i radne navike, kaže profesor fizičke kulture Radojević Milorad, koji sa svojim kolegama drži časove gimnastike u gimnaziji. Prednosti su normalno, to je osnovno, bazično, znači kao bazični sport. To se radi na osnovu elementarne vežbe iz gimnastike. Da su to preskoci preko kozlića, da su vežbe na razvoju, na vratilu, ali svodi se na zdravo telo i držanje tela. Znači ne postoji gimnastičar koji ima neke deformitete. Ne postoji, kao i plivač isto. I prednost gimnastike i odnosno druge sportove, što ne zahteva neke trenje, neke velike prostorije. Imate jednu običnu salu gde stavite neke rekvizite i možete da radite osnovne elemente iz gimnastike. Dok skaču, savijaju se, rade kolutove, deca razvijaju mišićnu snagu i formiraju zdravo i jako telo. Gimnastika je sport u kome telo prkosi gravitaciji, odnosno noge, ruke i stopala nose težinu sopstvenog tela, pa na taj način deci jačaju kosti. Vežbanje gimnastike uključuje kod dece i funkcionisanje mozga isto koliko i tela, pa na taj način deca vežbaju koncentraciju što doprinosi i boljem uspehu u školi. Druženje svakako predstavlja jedan od njihovih motiva. Treniram gimnastiku otprilike godinu dana. Da mogu da izvojim neku vežbu ne mogu, sve volim da
treniram. Treniram gimnastiku dve godine, mnogo je zanimljivo, prvo mnogo su dobri drugari, najviše volim striž, premet, kolut napred i mnogo različitih stvari. Zgrčka i teški napori trenici? Nisu. Treniram 3 mjeseca i najviše volim, sve volim, na čemu god radim i sve mi je lepo. U stručne i odlične trenere u sali gimnazije, mladi gimnastičari imaju treninge 2 puta nedeljno tokom vikenda. Upis novih članova otvoren je tokom cele godine. Uz treninge gimnastike, deca su u mogućnosti da usvoje zdrave životne navike, a osim lepo oblikovanog tela, samopouzdanja i radnih navika, steći će i želju da uvek napreduju. Opširnije informacije o sportskim zbivanjima možete pogledati u sportskom pregledu koji je na programu naše televizije odmah po završetku glasnika. Emisiju priprema novinarka Svetlana Vučković. Sponzor vremenske prognoze. Triglavo putno osiguranje sa 20% popusta za online kupovinu. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i bez padavina. Maksimalna temperatura od 7 do 14 stepeni. U utorak suvo uz promenljivu oblačnost sa sunčanim intervalima. Po kotlinama se može zadržati niska oblačnost veći deo dana. Vetar slab severoistočni i istočni, pritisak oko normale i u padu. Minimalna jutarnja temperatura od 3 do 5, a maksimalna od 8 do 11. Na Zlatiboru jutara je oko 6 stepeni uz maglu ili nisku oblačnost. U sredu suvo uz sunčane intervale i slab do umeren južni i jugoistočni vetar. Krajem dana na oblačenje na zapadu i severu i uveče moguća slaba kiša, temperatura u manjem porastu. U četvrtak i petak promenljivo oblačno uz slabu kišu povremeno. U subotu hladnije uz razvedravanje. U glasniku još jednom pregled najvažnijih informacija. Odbrambena Liga Užica traži raspisivanje referenduma o izgradnji mini hidroelektrane na teritoriji grada. Globalnoj kampanji 16 dana aktivizma borbe protiv nasilja nad ženama pridružio se i Ženski centar Užice. Predškolska ustanova Moje detinjstvo u Čačku obeležila svoj dan i 6 godina rada. U Lučanima proslavljeno 120 godina osnovne škole Milan Blagojević. Na 12. karate turniru užički pobednik 2019. nastupilo 300 takmičara iz Srbije, Kosova i Metohije i Republike Srpske. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i bez padavina, maksimalna temperatura od 7 do 14 stepeni. Podsjećamo da večeras od 21 sat emitujemo novo izdanje emisije Resurs. Sa najnovijim vestima iz sveta privrede očekuje vas koleginica Vesna Radović-Nedeljković. Toliko u ovom izdanju glasnika. Pratite nas i na sajtu tvlab.rs i portalu infopres.rs. Hvala na pažnji i doviđenju.